Stonoteniseri Partizana iz Šida odlično su startovali u prvenstvu druge lige Srbije Grupa Sever. Oni su juče u sportskoj hali u Šidu savladali ekipu Vršca rezultatom 4-2 i time najavili da će u ovogodišnjem prvenstvu nastojati da sakupe dovoljno bodova kako bi zadržali drugoligaški status. Kakva su očekivanja stonotenisera Partizana u ovogodišnjem prvenstvu druge stonoteniske lige Srbije Grupa Sever? Nešto više rekao nam je Miloš Tiosavljević, član prve takmičarske ekipe. Pa s obzirom da smo se plasirali ove godine, to jest ove sezone, u viši rang, očekujemo recimo neko sredinu tabele, ali mi se nadamo možda plasmanu u, ne može neći viši rang, pošto već viši rang je prva liga Srbije, to bi značilo putovanja Niš, Požarevac, šta ja znam, ali očekujemo eto, da budemo negde objektivni, neko treće, četvrto mesto, 10 ekipa. Konkurencija je ove godine u odnosu na recimo na naš prethodnih 5-6 godina malo slabija nego inače,